došao sam u jedan fudbalski, prvo fudbalski grad i u klub koji je poznat bio i u staroj Jugoslaviji, ne samo u ovoj našoj skraćenoj Srbiji. Prema tome, to je za mene jedan veliki izazov. Mislim da Radnički po ovim uslovima koji ima, uz neko malo, ajde sad da ne ulazimo u neke sitne detalje, da zaslužuje čak i veći rang takmičenja po nekim uslovima, da se to malo sredi i doradi, a to sve naravno zavisi od nekih drugih stvari o kojima, koje nisu moje, da ja o njima pričam, ali mislim da ima odlične uslove za rad, da je to jedan veliki klub koji je iznedrio dosta poznatih igrača i ovdje ljudi poznaju fudbal, igrači koji hoće da igraju fudbal, ono što mene radi, ja sam s tog razloga i prihvatio ponudu uprave kluba na čelu sa gospodinom Nikolićem. Mislim da tu ima dosta dobrih igrača, da je ostao kostur tima u ovom momentu. U toku, kada počnemo pripremit ćemo u toku, vjerovatno ćemo se i dovest ćemo neke igrače, ali najvažnije je da je tu većina igrača iz Pirota, okosnica tima. I još jedna stvar, ja kako razmišljam kao trener, da moramo malo više posvetiti pažnju tim mlađim kategorijama, jer tu ima uvijek Pirot i uvijek imao talentovanih igrača, da malo tu više posvetimo pažnje njima i da im damo šansu. To je onako neki ovako u ovom prvom mom obraćanju. Znate, predsjednik je rekao za stručni štab, meni je drago što sam i izričito sam zahtijevao da gospodin Manić bude moj prvi pomoćnik. Profa je bio tu, Jonča je bio tu. Mislim da su to ljudi koji su kvalitetni i stručno i ljudski i da mogu mnogo da mi pomognu. Tako da mislim da ćemo imati dobru saradnju. Što se tiče sedme sile i Jasnovena, ja ću biti uvijek otvoren kao prema vama za svaku saradnju. Što se tiče saradnje između nas, mislim da će biti obostrana i da će biti dobra. To je ovako za ovo. Prvo, ako imate nekih pitanja, možete slobodno da... Pred vama je period priprema, onaj najteži deo priprema koji baš fudbaleri ne vole, bazične pripreme, a onda i uigravanje sa loptom. Kako ste, da li ste već napravili strategiju rada? Naravno da smo napravili, da imam svoj plan rada i pripremnog perioda, naravno uz saradnju sa stručnim štabom, jer mi moramo, rekao sam, da dijelimo kao jedna cjelina i naravno da imamo plan i program. Jednostavno, ne bih sad u ovom momentu o njemu govorio, danas ćemo početi pripremu pola šesti prozivka i sve, naravno da ćete biti o tome blagovremeno izvješteni.